konkretno grad Pirot je u velikoj meri ima dobre resurse i postoji, da kažem, velika tradicija i kontinuitet rade na polju socijalne inkluzije Roma. Grad ima različite projektne inicijative koje su radili u tom pravcu, pre svega u oblasti obrazovanja i zdravlja, tako da ovu opštinu, tačno ovaj grad, stavlja u neki bolji položaj u odnosu na neke manje opštine na jugu Srbije i u neke opštine na nivou centralne Srbije. Tako da možete da se svrstate na nekoj sredini, da kažemo, prema inicijativama koje realizujete. Ovo je prostor i mogućnost da kroz novi lokalni akcijni plan napredite to i da imate mogućnosti da aplicirate za značajnija sredstva koja će biti sigurno u nastupećem periodu kroz evropske fondove i kroz različite bilateralne fondove, da se kroz jedan planski dokument radi planski na polju socijalne inkluzije Roma. Ono što je interesantno za ovaj proces koji smo prošli prilikom izrade lokalnog akcijnog plana za grad Pirot je da je po prvi put aktivno učestvovala romska zajednica kroz participativni proces. Tačnije, rađene su fokus grupe sa korisnicima iz različitih naselja i oni su izrazili svoje potrebe, tačnije, iskazali su svoje prioritete i na osnovu tih prioriteta mi smo dali inpute koji su uključeni kroz aktivnosti i mere u okviru akcijnog plana. Mogu da vam izistam nešto što je konkretno, koje su to mere koje su oni izlistali, šta su oni prepoznali kao svoje prioritete. Između ostalog je recimo uređenje infrastrukturno uređenje nekih naselja, uređenje nekih ulica, iskazali su potrebe recimo za većim obuhvatom romske dece u tom ranom uzrastu, da se nastave neke inicijative koje inače njihova organizacija ovde realizuje u prethodnim godinama. Takođe su iskazali probleme u polju zdravstvene zaštite, tako da u kontekstu svega toga što su oni rekli, mi smo zajednički kroz radnu grupu i uz ekonomsku podršku naše kolege iz stalne konferencije izradili jedan akcijni plan koji je sastavljen ovako jedan verodostojan dokument koji iskazuje potrebe zajednice.